Štetosta žlizda je žlizda sa endokrinim lučenjem koja je lokalizowana u predelu vrata i to neposredno ispod grkljana, a sa bočnih i prednje strane disajnih puteva. Građena je od dva drežnja, odnosno lobusa, desnog i levog, od kojih je desni lobus nešto veći u odnosu na levi i oni su lokalizovani sa bočnih strana disajnih puteva i međusobno su povezani mostom, odnosno istmusom. Štitasta žlezda stvara i luči tri hormona, od kojih su dva, tiroksin i triotironin, direktni pokazatelji njene funkcije, a treći hormon koji ona stvara je kalcitonin, koji nema direktnu ulogu u samoj funkciji štitaste žlezde, ali ima izuzetno značajnu ulogu u održavanju nivoa kalcijuma u krvi. Druga njegova bitna uloga jeste uloga tumor markera nakon operacije, odnosno odstranjenja štitaste žlezde zbog neoprocesa. Štitasta žlezda ima dve velike uloge u organizmu, to je znači uticaj na gotovo sve metaboličke procese koji se odvijaju u organizmu i druga bitna uloga jeste uloga u rastu i razvoju dece. Svoju metaboličku ulogu ostvaruje znači uticajem na metabolizam ugljenih hidrata, metabolizam lipida i metabolizam proteina koji ujedno predstavlja znači najznačajniji u rastu i razvoju dece. Što se tiče metabolizma lipida, možemo reći da znači recimo smanjena funkcija štitaste žlezde u značajnoj meri usporava metabolički put holesterola i triglicerida i na taj način dovodi do njihovog nagomilavanja u krvi, što se laboratorijski uočava u vidu uočenih povišenih vrednosti. Što se tiče uloge znači u organizmu, odnosno uticaja, praktično možemo reći da ne postoji organ ili sistem organa na koji štitasta žlezda ne ispoljava svoj efekat preko svojih hormona. Počev recimo od kardiovaskularnog sistema, ona ima značajnu ulogu i znači na sam srčani mišić kao i na krvne sudove. Na srčani mišić utiče značajno znači na njegovu kontraktilnost kao i na brzinu frekvence, a na krvne sudove utiče znači dovodeći do suženja odnosno širenja krvnih sudova, na taj način normalno do oscilacije arterijskog krvnog pritiska, a to se klinički manifestuje kroz osjećaj hladnoće ili osjećaj vrućine koju pacijent ima. Zatim da utiče na disajne puteve i to utiče na brzinu i dubinu disanja, utiče na gastrointestinalni trakt na više načina, utiče na apetit u smislu smanjenog apetita kod smanjene funkcije žlezde i pojačanog apetita kod pojačane funkcije žlezde. Utiče znači na sam motilitet creva, odnosno na brzinu protoka crevnog sadržaja. Kod znači smanjene funkcije žlezde postoji obstipacija, odnosno zatvor, a kod pojačane funkcije znači učestalije kašaste stolice. Također utiče na telesnu težinu u smislu brzog dobijanja ili gubljenja telesne težine, utiče na brojne druge endokrine organe, odnosno na rad drugih žlezda, na centralni nervni sistem u smislu psihomotorne aktivnosti. Kod smanjene funkcije žlezde postoji smanjena pospanost, usporenost, pad koncentracije, dok kod pojačane funkcije to sve ima ubrzan tok.